Nakon gasifikacije osnovne škole Sveti Sava u Aleksandrovu i vrtića pokazalo se da je ta investicija donela zaista ozbiljne uštede. Koji je vaš plan za dalje? U okviru naših programa priključenja objekata, mi smo napravili analizu koji su ti objekti koji bi napravili značajne uštede prelaskom na naše energente, odnosno na prirodni gas, odnosno zamenom vožulja koje sada koriste kao energent. Pa prvi naredni objekti koji bi se dali realizovati u ovoj godini, to je osnovna škola Đura Salaj, gde je neophodna neka investicija u iznosu od 3 miliona 300 hiljada, uz napomenu da mi kao Subotica Gas bi investirali u merenog centra priključak, znači za 800 hiljada bi smanjili tu investiciju, tako da bi se u nekom vremenskom periodu od jedne godine mogla ta investicija otplatiti. Primjer radi šta se to znači, ova škola na godišnjem nivou potroši vrednosti ložulja negde oko 2,5 miliona dinara, a troškovi grejanja na gas bi bili negde oko 900 hiljada dinara. To su značajne uštede i nema razloga da se ne iznađu sredstva i da se ne realizuje taj priključak, jer da je duži vremenski period, to su vrlo, vrlo velika sredstva. Grad će se opredeliti za gasifikaciju osnovne škole Matko Vuković i za gasifikaciju škole Ivan Goran Kovačić. Kakvi su tamo parametri? Za osnovu školu Matko Vuković imamo dva objekta. Jedan je na Ivana Sarića, BB, a drugi je na Boška, Rudina Boškovića 20. I jedan i drugi objekt kad smo obradili u objektu osnovne škole Matko Vuković je mala škola u Malom Bajmoku. Troškovi investicija su oko 1,5 miliona dinara, a ušteda na godišnjem nivou je vrlo značajna od, da kažem, 600 hiljada koje oni potroše, 600 hiljada dinara koje potroše za ložulje, mi bi mogli da istu količinu energije nadomestimo za 214 hiljada. Tako da je ovde investicija vrlo opravdana i moguće je za godinu i po dana praktično otplatiti celokupnu investiciju i obezbiti uslede sa narednom periodu uštede značajna sredstva. To je jedan objekat, a drugi objekat je mala zgrada u Rudina Boškovića 20, gde je investicija nekde oko 1,5 miliona dinara uz obezbedjenje naših priključka od 450 hiljada. Investicija bi se isplatila za godinu dana, a ušteda je značajna na nivou oko 700 hiljada godišnje, odnosno sada troše negde oko 1,250 hiljada za loš ulje, a za potrebe gasa bi koristili 436 hiljada dinara. To su, da kažem, tehnički i finansijski pokazatelji koji nameću, da kažem, obaveze svih u gradu Subotice da se založi da se jedna takva racionalizacija napravi. Javno-komunalno preduzeće Subotica Gas predlaže još jedan projekat gde bi se investicija isplatila u roku od 22 meseca, a ušteda bi takođe bila impozantna. Reč je o osnovnoj školi Đuro Salaj u Subotici gde bi, kao i u prethodnim investicijama, Subotica Gas obezbedio besplatan priključak, a ukupna investicija bi iznosila 3 331 800 dinara. Dosadašnji troškovi grejanja na ložulje iznose 2 495 000 dinara godišnje, dok bi grejanje na gas iznosilo 870 536 dinara.